Pozdrav svima. Moje ime je Ivan i danas ću vam govoriti o eSIM-u, digitalnoj alternativi običnoj SIM kartici na koju ste svi navikli i koju većina vas i sada ima u svojim mobitelima. Pretpostavljam da ste barem jednom tražili rješenje kako otvoriti ladicu nakon što ste izgubili ovakvu iglicu, ali tome je došao kraj. Dakle, ova ladica i iglica za otvaranje SIM utora više vam nisu potrebni. No prije nego vam pokažem kako aktivirati eSIM, prvo ću vam objasniti što on zapravo je. Kao što sam rekao, eSIM je digitalna zamjena za običnu SIM karticu i kao takva ima nekoliko prednosti u odnosu na nju. Prva je to da ne dolazi u nikakvom fizičkom obliku. Nema više mikro, makro i nano veličina, a samim time smanjivanja ili povećavanja SIM kartica. Također, nema više vađenja pa ponovnog umetanja SIM kartice kako bi se otklonili neki problemi s radom uređaja. Druga važna prednost je povećana razina sigurnosti. Gotovo je nemoguće da netko dođe do vašeg eSIM profila i instalira ga na svom uređaju bez vašeg znanja ili dopuštenja. Treća prednost eSIM-a nadovezuje se upravo na sigurnost i povezivanje s više uređaja. Koristeći svoje podatke i autentifikaciju, svoj eSIM možete koristiti na više uređaja poput mobitela i smartwatcha. Dakle, na voucheru vašeg eSIM-a dočekat će vas PIN, PUK i QR kod. Prvo se povežite s mobitelom na Wi-Fi mrežu, što je standardna procedura za aktivaciju Apple uređaja i što sam ja već učinio, a zatim otvorite postavke i odaberite mobilne podatke. Pritiskom na Add Data Plan otvorit će vam se kamera kojom morate skenirati QR kod s vouchera. Vaš eSIM tada će biti prepoznat i za njegovu aktivaciju morat ćete unijeti PIN s vouchera. Nakon što ga ispravno upišete, vaš eSIM za nekoliko će trenutaka biti aktiviran, a to ćete moći provjeriti također u postavkama svog mobitela. A još jedna prednost eSIM-a je što vam omogućava korištenje dvije kartice u isto vrijeme. Dakle, ako već imate svoju fizičku karticu u uređaju i uzeli ste eSIM, jednostavno ga dodajte u svoj mobitel i koristite obje kartice. Postupak je gotovo jednostavan kao kod prve instalacije, ali u ovom slučaju možete koristiti podatkovni promet prve fizičke SIM kartice. Moći ćete odabrati hoće li se taj broj koristiti kao primarni ili sekundarni, a na kraju ćete vidjeti da su obje kartice aktivirane. SIM kartice, kakve sada imate u svojim mobitelima, uskoro će postati prošlost, a zamijenit će ih jednostavne i sigurne eSIM-ice koje ćete vrlo lako instalirati.